Definisanje zajedničkih interesa i odgovornost predmet je sporazuma koji je danas potpisan između opština Tutin, Sjenica, grada Novog Pazara i nevladinog sektora kako bi se zastupali javni interesi građana. Ono što je cilj od početka delovanja nevladinog sektora jeste da se uspostave odnosi, znači transparentni međuodnosi, efikasni i precizni u saradnji sa organizacijama civilnog društva i opština, a da bismo rešavali probleme koji se tiču građana u navedenim opštinama. I kao krajnji cilj ovog sporazuma jeste i formiranje tog savjetodavnog tela koji će služiti za saradnju s organizacijama civilnog društva. U tom telu je planirano da bude po jedan predstavnik sve tri navedene opštine, a u svakoj opštini, znači, po jedan predstavnik nevladinog sektora iz koalicije nevladinih organizacija i po jedan predstavnik iz mesnih zajednica kojeg će delegirati savjeti mesnih zajednica u pomenutim opštinama. Ovo je značajan dan za opštine Tutin i Sjenicu, kao i grad Novi Pazar, jer ove lokalne samouprave žele transparentno da rade. Pa danas je zaista jedan značajan dan za i opštinu Tutin i opštinu Sjenicu, zato što možda prvi put u zadnju deceniju ovako jedan krupni projekat se potpisuje da su učesnici grad Novi Pazar, opština Tutin i Sjenica i koalicija nevladinih organizacija. Što znači da mi želimo da transparentno radimo vlasti ove sve tri opštine i na taj način da uključimo svo stanovništvo, kao i čuli ste malo pre od gospođe Semihe, da će tu neku koordinaciono telo činiti ljudi iz mesnih zajednica, znači iz ruralnih područja, gdje ćemo u tih najudaljenim tačkama imati predstavniki koji će moći da na neki način vrše navigaciju opštinskom rukovodstvu, na koji način da radi, kako da se kreće, kako bi svo stanovništvo na teritoriji bili podjednako zastupljeni i zadovoljni sa radom opštinske vlasti. Sporazum je bitan između ostalog zbog približavanja problema i projekata svim građanima ovih opština, rekao je Salih Hotb, zamjenik predsjednika opštine Tutin. Evo danas smo potpisali jedan veoma značajan sporazum koji se tiče saradnje civilnog sektora i opština Tutin, Novi Pazar i Sjenica. Smatramo da je ovaj sporazum veoma bitan radi demokratizacije našeg društva uopšte i radi približavanja problema i projekata svim građanima naših opština. U tom smislu ja mogu da kažem da mi imamo dobru saradnju sa civilnim društvom, što se može potvrditi i da smo planirali neka sredstva koja su predviđena za projekte te namene i ta sredstva iznose negde oko 1.600.000 dinara. Znači, jedan sporazum koji je veoma bitan i kome ćemo dati punu podršku u implementaciji. Krajnji cilj sporazuma je formiranje savjetodavnog tijela koje će služiti za saradnju sa organizacijama civilnog društva.